svi državni i lokalni putevi na teritoriji opštine Ši su prohodni. Noće smo preventivno intervenisali sa 10 tona mešavine soli i rizle na kritičnim pravcima da ne bi došlo do smrzavanja tla, odnosno poledice. Naše ekipe su u pripravnosti i ukoliko u večernjim časovima dođe do pada temperature ili novih padavina, intervenisat ćemo na svim lokalnim putevima i ulicama u Širu. Također izvođač je nabavio nove količine soli i rizle, što nam daje dodatnu sigurnost da ćemo i u narednom periodu uspešno vršiti zimsko održavanje puteva.